Odbornici Skupštine opštine Istočno Novo Sarajevo jednoglasno su usvojili budžet za narednu godinu u iznosu od 21 milijuna i 200 hiljada maraka, što je rekordan iznos budžeta koji je opština Istočno Novo Sarajevo imala od svog osnivanja, istakao je načelnik opštine Jovan Katić. Budžet je realno planiran, realno koncipiran, preko 10 miliona kapitalnih investicija koje ćemo da realizujemo u toku sljedeće godine i mislim da neće biti problema nikakvih za njegovo ostvarenje. Čak u određenim diskusijama sam napomenuo da možda postoji realna i potreba, ali to ćemo vidjeti tokom godine, da sredinom godine i pravimo rebalans budžeta na veći iznos, jer nismo iskoristili sve one iznose u određenim stavkama koje mislimo da ćemo imati u budžetu za sljedeću godinu, ali nismo sjeli u tom iznosu da ih i planiramo. Građani Istočnog Novog Sarajeva trebaju zaista da budu i ponosni i zadovoljni na ovakvom budžetu, jer Istočno Novo Sarajevo će da nastavlja kontinuitet svoga razvoja, svoga ulaganja, po onome što smo sigurno jedna od najboljih i najpoželjnijih lokalnih zajednica u Republici Srpskoj. I ono što uvjeravam sve naše stanovnike da ćemo biti jedno veliko gradilište, da nastavljamo kontinuitet, da uz podršku vlade Republike Srpske koju zaista imamo, institucija Republike Srpske u iznosu od preko 20 miliona, imamo čime da se pohvalimo, imamo čime da se ponosim. Sa dodatnim sredstvima od vlade Republike Srpske ovaj milion za pozorište bit će negdje oko 11,5 miliona kapitalnih investicija koje će se realizovati na teritoriju opštine Istočno Novo Sarajevo. Tu podrazumijevamo izgradnju vrtića, izgradnju pozorišta, rekreacione zone, saobraćajnica, ulica, javne rasvjete, vodovoda, kanalizacije, kišne kanalizacije, fekalne, tako da zaista dug je spisak svih projekata i onih stvari koje ćemo u sljedećoj godini da realizujemo. Ono što je sigurno, bit će dosta posla, bit će dosta rada, bit će dosta obaveza, ali sigurno bit će dosta i velikoga zadovoljstva naših sugrađana. Načelnik Katić komentarisao je i tok skupštinskog zasjedanja. U prethodnom periodu nekom smo imali određenih nesuglasica i evo, na jedan politički korektan i način i jezik smo zajednički donijeli stav da sve ono što se dešava na sjednicama Skupštine opštine ćemo zajednički da radimo, zajednički da predlažemo i odbornici koji su opozicija, trenutna opozicija, su imali određene amandmane i nijedan amandman za budžet u toku 2022. godine za 2022. godinu nije u potpunosti odbijen. Dali smo određene korekcije, dali smo neke naše prijedloge, iako amandman kao amandman nije usvojen, zajednički ćemo zaista da pomognemo i tim grupacijama i tom stanovništvu za što su dali svoje prijedloge. Budžet opštine Istočno Novo Sarajevo za narednu godinu u iznosu od 21 milijuna i 200 hiljada maraka, najveći opštinski budžet do sada, podržala je i opozicija, istakao je odbornik SDS-a Natko Suđuka. Za amandmane koje su kolege iz SNSD-a priložili smo također jednoglasno glasali i mi. Naši amandmani, prošao je jedan amandman kad su pitanje o amputirci, udruženje amputiraca Istočno Novo Sarajevo, ostali amandmani nisu prošli, ali evo dobili smo obećanja i od načelnika i od njegovih saradnika da će se o tim populacijama ljudi za koje smo, a vi ste vidjeli svi naše amandmane, dobili ste svi prije, jel tako, dobili smo sigurno, ajde kažem, načelnik je ispao korektan i rekao da će voditi se računa o tim ljudima. U Skupštini opštine Istočno Novo Sarajevo usvojen je i prijedlog odluke o visini poreske stope na nepokretnosti koja je nepromijenjena i iznosi 0,10%. Usvojen je i prijedlog programa rada zimske službe za narednu godinu, informacija o statusu ratnih vojnih invalida, civilnih žrtava rata, porodica poginulih boraca i boraca opštine Istočno Novo Sarajevo.